Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Završavamo konačno sa pričom o Mađarskoj, odnosno završavamo studije slučaja onih država članica koje su 2004. godine postale članice Evropske unije, dakle pre 20 godina. Kao što sam ponovila prošli put, odnosno rekla sam čini mi se više puta, da govorit ću i treći put i treću tribinu posvetit ću Mađarskoj iz nekoliko razloga. Prvi razlog je taj što je ona jedina država članica koja je kažnjena, na kojoj je primenjen uslovni mehanizam povlačenja novca iz budžeta zbog nepoštovanja vladavine prava. To je znači, osnovni razlog. Drugi razlog je taj što već 14 godina konstantno se nalazi na udaru Evropske komisije i Suda pravde sa velikim brojem presuda koje su donete protiv Mađarske zbog nepoštovanja vladavine prava. I treći razlog je taj što je upravo sada, u ovom trenutku, Mađarska predsedavajuća Savetom Evropske unije. Dakle, mislim da je to sasvim dovoljno razloga, a i videli smo prošli put, a i prvi i drugi put, prošli put posebno, da je zapravo još pre nego što je postala članica na osnovu političkog i ideološkog opredeljenja njenih partija koje su se smenjivale na vlasti od kraja komunističkog perioda do 2004. godine, da se i tada još moglo naslutiti ono što je usledilo nakon 2010. godine kada je Fides došao na vlast i kada je zapravo započela ova era vladavine Fidesa koja traje 14 godina. Dakle, Mađarska se pridružila, kao što znamo, Evropskoj uniji 2004. godine. Ono što je prva i osnovna stvar koju pominjemo kada govorimo o Mađarskoj i Evropskoj uniji, a da nije konstantni sukob, odnosno sankcionisanje Mađarske države od strane Brisela, jeste to da je ona glavni primalac, neto primalac strukturne pomoći Evropske unije i ona je bila taj glavni primalac sve do 2022. kada joj je ta, kada su joj ta primanja ukinuta, odnosno suspendovana, kada su povučena zapravo sredstva zbog pitanja vladavine prava. 2021. godine konkretno Mađarska je uložila 1,7 milijardi evra u budžet Evropske unije, a iz tog budžeta je dobila 6 milijardi evra. Dakle, vrlo disproporcionalna razlika, dakle, u onome što je ona uložila i ono što je dobila. Dakle, dokazuje još jednom to da je ona strukturalni primalac, neto primalac u Evropskoj uniji. Ono u šta je potrošena većina tog novca jesu prvo, najprije bili infrastrukturni projekti, zatim su područja ulaganja postala ekološka pitanja, pitanja zaštite klimatskih promjena, zatim energetska tranzicija i civilno društvo. Dakle, vremenom su se ti prioriteti u koje je uložen novac koji je dolazio iz evropskih fondova menjali, što je sasvim i logično. Ekonomski posmatrano, Mađarska je usko, vrlo usko povezana i isprepletena sa Evropskom unijom u smislu da otprilike 78% njenog izvoza ide u zemlje Evropske unije, od toga najviše u Nemačku 28%, a kada je reč o uvozu, 71% uvoza dolazi iz Evropske unije i opet najviše iz Nemačke 24%. Druga na toj listi država po uvozu jeste Kina. Ono što treba pomenuti jeste da je Mađarska u velikoj meri zavisna od ruskih snabdevanja gasom i naftom. Jedan od osnovnih razloga za to jeste činjenica da ona ne izlazi na more, ali i sa druge strane Mađarska ima, reklo bi se, posledično dobre odnose sa Rusijom, tako da je pitanje njenog snabdevanja ruskim gasom i naftom na, da kažemo, lakši način regulisano nego kad je odnos Rusije i ostalih zemalja Evropske unije po tom pitanju, kada se govori o njihovom odnosu. Kada je, videli smo prošli put da nije
postojalo neko preveliko oduševljenje u smislu prevelikog euroentuzijazma koji je mogao da se sretne u nekim drugim državama, kandidatima za članstvo, čije smo studije slučaja obrađivali na ovim tribinama. Tako da možemo da kažemo da nije postojala, po znacima navoda, ljubavna veza između mađarskog stanovništva i Evropske unije, ali ono što jeste postojalo jesu te čvrste prijateljske veze između postkomunističke tehnokratske elite u Mađarskoj i tehnokratske elite iz Brisela. Dakle, i taj dobar odnos među njima je postojao sve dok su socijalisti bili na vlasti. Dakle, EU i Mađarska su bili u harmoniji. Videli smo da su umeđu vremenu bili periodi kada nisu samo socijalisti bili u vlasti. Videli smo da je partija Fidesz bila na vlasti čak u onom periodu kada je Mađarska ispunila najveći deo obaveza i sprovela najveći deo zakona koji su bili obavezni da bi postala članica. Ali također smo isto videli da je Orban i tada pokušavao da istakne posebnosti Mađarske, odnosno one zamerke koje je imao na račun Brisela, a koje su i dan danas aktuelne. 2008. godine, kada je svet pogodila ozbiljna ekonomska kriza, naravno ni Mađarsku ta kriza nije zaobišla, pa je pod pretnjom bankrota njena socijalistička vlada, na čelu sa Ferencom Ćurčanom, je mogla da potraži pomoć od Evropske unije, Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. Da bi se sprečio bankrot, dakle ove tri organizacije, Unija, MMF i Svjetska banka, su sastavile paket pomoći u iznosu od 25 milijardi evra za Mađarsku. A da bi se to i ostvarilo, odnosno da bi se sprečio potpuno bankrot, mora naravno da se sprovede i strogi program štednje kada je reč o socijalnoj potrošnji, što naravno nije baš dočekano blagonaklono kod mađarskog stanovništva. Prekretnica u odnosu Evropske unije i Mađarske dogodila se 2010. godine, kada, kao što sam rekla, započinje vladavina 14-godišnja, za sada 14-godišnja vladavina Fidesa, odnosno Viktora Orbana kao premijera mađarske vlade. On je na tim izborima 2010. godine pobedio dvotrećinskom većinom. Ali mislim da su logični razlozi njegove pobede bili upravo ova ekonomska, da kažemo, katastrofa koju je Mađarska prošla tokom svetske ekonomske i finansijske krize. Premijer Orban je tada u svojoj predizbornoj kampanji osporio projekat Ever Closer Union, odnosno sve bliže zajednice, ističući konzervativne poglede na porodicu, na nacionalni suverenitet i nacionalnu kulturu. Dakle, ono što se u tom njegovom izbornom sloganu nazivalo Mađarska pre svega. Ubrzo je raskinuo taj paket, odnosno sporazum o spasavanju sa Evropskom unijom i Međunarodnim monetarnim fondom i krenuo da vraća primljenu pomoć. Evropska unija je u početku se ponašala prilično naivno, verujući da Orban neće zaista ispuniti svoja izborna obećanja. Međutim, to se naravno pokazalo vrlo brzo kao velika greška, odnosno zabluda jedne tako moćne organizacije. Prvi ozbiljan prekršajni postupak pred sudom pravde Evropske unije dogodio se već Mađarskoj već 2012. godine. Zbog čega se dogodio taj prvi postupak? Zbog prinudnih kadrovskih promjena u rukovodstvu državnih institucija. Ovi potezi svakako nisu bili u skladu sa vladavinom prava, jer su na tim pozicijama pre dolaska Orbanove vlade bile pristalice socijalističke partije. Radi se o pozicijama u pravosuđu, dakle, i gde ne bi smelo da, to su nezavisne pozicije koje ne bi smela da zavese od izbora, od promene političke partije. Sud pravde je naravno presudio protiv Mađarske i to je bila prva u nizu tih presuda kojih će biti nekolicina do 2024. godine.
2015. godine je, kao što se sećate, intenzivirala su se ta trvenja tokom migrantske krize, kada su se Mađarska zajedno sa ostalim državama Višegradske četvorke, Poljskom, Češkom i Slovačkom, usprotivila preseljenju migranata sa Bliskog istoka, odnosno suprotstavila se nastojanjima koje je tada uglavnom vodila Nemačka, odnosno kancelarka Merkel. Protiveći se Berlinu i zapadnim članicama Evropske unije, premijer Orban je tvrdio da bi svaka pojedinačna, odnosno suverena država trebalo da odlučuje ko će da boravi unutar njenih granica. Nakon toga usledila su, kažem, brojne upućivanja Sudu pravde. Nešto kasnije u drugom delu današnje tribine ću preći kroz apsolutno svaki korak od 2007. odnosno od 2004. do 2024. ali konkretno svaki korak u smislu komplikacije odnosa između Brisela i Budimpešte. Ali da samo pomenem ukratko koji su bili razlozi zbog kojih je Mađarska se našla na sudu pravde. Jedan od razloga je obaveza, nametnuta obaveza nevladinim organizacijama da otkriju svoje strane, inostrane financijere. Zatim zbog odbijanja da prihvati migrante, zbog lošeg tretmana prema migrantima, odnosno azilantima, u određenim centrima za azil koja su zabeležena u mađarskim određenim centrima za azil. Takođe, tokom 2021. godine razlog zbog koga se Mađarska našla na sudu jeste bio tužba zbog zabrane prikazivanja homoseksualnosti maloletnicima ili promene pola, jer je Mađarska u tom trenutku usvojila jedan zakon, kasnije ću o tome, a komisija je tvrdila da taj zakon krši LGBT prava. Stavnovište Budimpešte je da sud pravde Evropske unije koristi kao instrument za izmenu prvobitnih osnivačkih ugovora i da na taj način stvara nove standarde na koje ni jedna zemlja nije eksplicitno pristala. On konkretno u ovom slučaju misli na kažnjavanje Mađarske povlačenjem sredstava budžetskih usled nepoštovanja vladavine prava. Dakle, i sad tu postoje argumenti i za i protiv. Tačno je, to sankcionisanje države na osnovu povlačenja novca, odnosno stopiranja novca iz budžeta zbog nepoštovanja vladavine prava ne postoji u osnivačkim ugovorima. Dakle, Budimpešta ima pravo. Međutim, druga stvar je da je Sud pravde Evropske unije poznat po tome da je još od samog svog nastanka, dakle od 50. godina, posebno tokom 60. i 70. godina, a najviše tokom 80. donoseći određene presude, stvarao nova, odnosno razjašnjavao i tumačio određena prava koja možda nisu detaljno bila pomenuta u osnivačkim ugovorima i na taj način bio zapravo od starta stvaralac, dodatni stvaralac tog prava. E sad, s obzirom da je država koja pretenduje da postane članica svesna da je jedna od osnovnih obaveza ta da mora da prihvati supremaciju, odnosno vrhovnu nadležnost evropskog prava, nadređenost u stvari evropskog prava, ona je automatski bila svesna i obaveštena o tome da taj sud i da to evropsko pravo je živa stvar koja se može menjati. Dakle, da osnivački ugovori jesu, moraju da se poštuju, međutim, postoji ono što se zovu i presude suda pravde. Dakle, kažem, argumenti su za i protiv. Tačno je, ne postoji eksplicitno, ali sa druge strane, ovo je jedno od tumačenja zašto je sud mogao sebi da dozvoli da protumači, da poveže zapravo budžetsku politiku sa nepoštovanjem vladavine prava. Rekao da, da je to bilo posebno istaknuto u slučaju mehanizma vladavine prava 2022. Da bi imao efikasniji instrument protiv konzervativnih vlada Mađarske i Poljske, Evropski savjet je 2020. godine usvojio ovaj mehanizam uslovljavanja koji kaže da se isplata sredstava iz budžeta Evropske unije vezuje za vladavinu prava, odnosno nepoštovanje vladavine prava u konkretnoj zemlji. U presudi Suda pravde od 16. februara 2022. godine stoji da princip vladavine prava ima izvor u zajedničkim vrednostima, koje takođe
priznaju i primenjuju države članice. Upravo je na ovo, pored ostalog, mislio Orban kad kaže da se koristi, da sud koristi vladavinu prava kao instrument da se pristane na nešto na što nije se eksplicitno pristalo. I tim povodom, dakle, Orban kaže da je za Europsku uniju vladavina prava instrument kojim žele da nas oblikuju po svom imidžu. Iz finansijskog okvira Europske unije, iz tog šestogodišnjeg budžeta, dakle, koji obuhvata ovaj period u kome smo sada 2021. 2027. Mađarska je imala pravo na čak 49 milijardi evra, uključujući novac iz prethodnog budžetskog ciklusa. Koliko dugo Mađarska može ostati članica pod ovim okolnostima? Pa po ključnim pitanjima, kao što su migracije, rodna pripadnost, nacionalna nezavisnost, odnosno suverenitet, Orbanova vlada, odnosno Orban sam tvrdi da će ostati na tim pozicijama sve dok je Fides u vlasti, odnosno sve dok je on premijer. Šta je izlaz? Orban je više puta naglašavao da Mađarska želi da ostane u Europskoj uniji, jer bi svaka druga opcija bila apsolutno ravna ekonomskom samoubistvu za državu koja je toliko isprepletena i zavisna od Europske unije. Tu dolazimo do onog jednog, do one jedne ambivalentnosti. Dakle, ono koliko se Orban suprotstavlja politici Brisela i koliko ističe da ne želi da prihvati nadređenost Brisela po svim pitanjima na koje je inače pristao kada se obavezao da postane članica. S jedne strane, dakle, toliko protivljenja, s druge strane, u praksi svesnost, odnosno svest da treba i mora da ostane u Europskoj uniji, jer bi na taj način država ekonomski apsolutno propala. Dakle, imamo tu nedoslednost u njegovom ponašanju, a imamo nedoslednost i u ponašanju Europske unije. Dakle, o tome ću nešto kasnije reći. Dakle, Mađarska, kao što sam rekla, je prva i za sada jedina država na kojoj se primenio ovaj novi mehanizam uslovljavanja. To je uticalo i na više od 6 milijardi evra u kohezionim fondovima, dakle ne samo onih 49 milijardi malo prepomenutih, a istovremeno je komisija zamrzla i preostala sredstva zbog nepoštovanja povelje o osnovnim pravima, znači zbog dodatnog razloga nepoštovanja određenih ljudskih prava. Su suspendovana, dakle, sredstva iz preostalih fondova, a pored toga, skoro sva sredstva iz instrumenta Evropske unije za oporavak i otpornost, to je instrument koji je uveden nakon pandemije, izbijanja pandemije COVID-a, preko 10 milijardi evra je stopirano u tim zajmovima i grantovima koje treba da uslede Mađarskoj. Dakle, vi možete primetiti da je to ogromna količina novca koja stoji negde zamrznuta kao kazna za loše ponašanje, ponašanje navoda, Mađarske. Kako Orban reaguje na to uslovljavanje, odnosno na to kažnjavanje? On reaguje blokadom. Dakle, blokadom određenih događaja i odluka u okviru Evropske unije. I više puta je, dakle, do sada, od 2022. na ovamo, blokirao važne odluke Evropske unije i njenih država članica. Konkretno, nedavno je Mađarska blokirala reformu migrantske politike, zatim blokirao je pristupanje Švedske NATO-u, čak i nakon ratifikacije Turske, a tek početkom marta je odobrio članstvo Švedske u NATO-u. Došlo je zatim do jedne velike eskalacije na samitu šefova država i vlade Europske unije u decembru 2023. kada se poteglo pitanje otvaranja pregovora sa Ukrajinom i Moldavijom. On je u tom trenutku izašao iz sale i to je bio jedini način da se postigne taj dogovor da se otvore pregovori sa Ukrajinom i Moldavijom. Naravno, uslovio to stavljanjem veta na hitno potreban paket pomoći za Ukrajinu u iznosu od 50 milijardi evra. Ovim blokadama često on zapravo ne brani mađarske nacionalne interese, već koristi blokade kao sredstvo pritiska u druge svrhe, a to je da se komisija i zemlje članice nateraju, prinude da oslobode sredstva koja su blokirana zbog vladavine prava. To dovodi do drugog problema.
Ako se cena sastoji od deblokade fondova koji su zamrznuti za Mađarsku, može se steći utisak da je Evropska unija spremna da više puta učini ustupke u primjeni principa, odnosno u odstupanju od primjene principa vladavine prava, kao što se to desilo čak i na ovom pomenutom samitu krajem 2023. godine. Dakle, u onim situacijama u kojima Evropskoj uniji ne odgovara da se slepo drži poštovanja te kazne usled nepoštovanja vladavine prava, ona će napraviti ustupke. Dakle, kad je neka vitalna stvar po budućnost Unije u pitanju, ona će zažmuriti na jedno oko. I to nas vodi u ono što je nedoslednost Evropske unije. Dakle, pored ove nedoslednosti Orbanove imamo i nedoslednost Evropske unije. Jer u tim konkretnim situacijama ona je više puta pokazala da mora da popusti onda kada joj je jako važna neka odluka da se donese, a koja ne može da se donese bez saglasnosti i Mađarske. To postavlja novo ključno pitanje, a to je kako da se Evropska unija nosi sa državom članicom koja više od jedne decenije odbacuje principe vladavine prava. Ono što jeste ključni problem jeste što ne postoji dugoročna strategija Unije prema rešavanju ovog problema. Dakle, ona ne zna kako da se nosi sa državom članicom kao što je Mađarska. Ugovori Evropske unije su sačinjeni u vreme kada niko nije mislio da će se čuveni član 7, takozvana nuklearna opcija Evropske unije, ikada morati da se aktivira, odnosno primeni. I ti ugovori su napravljeni tako da ne postoji mogućnost isključenja države članice ukoliko ona ne želi da izađe iz Evropske unije. Dakle, to ugovori nisu predvideli, to je nemoguće izvesti. S druge strane, država članica može da izađe iz Evropske unije, videli smo na primjeru Velike Britanije, ali Mađarska apsolutno ne želi da izađe iz Evropske unije i to smo videli u mnogim primjerima. E sad, ovaj član 7, mislim da treba još malo da ga razradim, da bi vam približila zapravo šta je suština tog člana 7. Taj član 7 je uveden 1997. godine ugovorom iz Amsterdama. Dakle, on nije nov i, kažem, predviđen je baš kao klasična nuklearna opcija. Nuklearno dugme. Dakle, ovo se verovatno neće nikada desiti, ali ajmo da ga stavimo za svaki slučaj u naše zakonodavstvo, pošto je to zakonodavstvo Evropske unije, osnivački ugovori su zakoni, zapravo ustavi Evropske unije, ako možemo tako da kažemo. Dakle, 1997. je uveden. Ugovor iz Nice ga je razradio, a ugovor iz Lisabona 2007. ga je dopunio. Dakle, Lisabon nam daje ovu konačnu verziju ugovora 7, koji ima neke tri stavke. Dakle, to je jedan vrlo složen mehanizam. Vrlo složen u smislu da je jako teško zarealizovati. Dakle, super, postoji opcija da se nekoj državi članici suspenduju glasačka prava. Dakle, ovaj član ugovora ne govori o tome da može ona da se kazni tako da ju se suspenduje finansijska pomoć koja dolazi iz budžeta, odnosno ono što ju sledi iz budžeta Evropske unije, već govori o tome da države članici mogu samo da se da ju se suspenduju glasačka prava u savetu. To je kao najveći vid kazne. E sad, kažem, taj član ima tri neka elementa. U prvom se konstatuje da postoji opasnost od kršenja vrednosti. Da postoji opasnost da neka određena država krši evropske vrednosti, odnosno vrednosti Evropske unije. To se konstatuje tako što taj postupak pokreće jedna trećina država članica, dve trećine Evropskog parlamenta ili komisija. Odluka da postoji opasnost, odnosno upozorenje posledice tog primjene ovog stava, znači, ako se 4/5 država članica Saveta ministara složi, donosi se upozorenje da postoji opasnost da se krše vrednosti u određenoj državi članici. Nakon toga imamo drugi član u kome, ako se država ogluši od izmene onih stvari koje su razlog zbog koga je ona dobila to upozorenje,
a tiču se dakle nepoštovanja vrednosti, e onda se donosi odluka o potvrda o kršenju. Dakle, ovo je bilo upozorenje i rizik od toga da može da nastane kršenje. U ovom slučaju se konstatuje da je nastalo kršenje. Ali, da bi se konstatovalo da je nastalo kršenje, neophodno je da taj postupak pokrene 1/3 država članica, Evropska komisija, a odluka se donosi jednoglasno. Odluka saveta se donosi jednoglasno. To je upravo razlog zašto takav pokrenut postupak po članu 7 ni protiv Poljske, ni protiv Mađarske nije realizovan, jer je uvek ova druga država bila potencijalni onaj jedan glas koji bi glasao protiv jednoglasnog donošenja ove odluke. Treći korak je, dakle, kada bi hipotetički došlo do toga da se usvoji ta odluka o kršenju, dakle, jednoglasno, sledeći korak je suspenzija. Suspenzija glasačkih prava. Dakle, isto pokreću postupak 1/3 država članica ili Evropska komisija, savet tu odluku donosi kvalifikovanom većinom. Dakle, najteži deo u primjeni člana 7 se bazira na ovom drugom stavu i upravo taj drugi stav, odnosno sva tri stava zajedno, daju nam odgovor na ono pitanje o složenosti. Dakle, napravljen je član, ali zaista se iz njegove konstrukcije vidi da je napravljen tako sa idejom da se verovatno nikada neće primeniti. Taj iznos novca u evropskim fondovima koji je za Mađarsku blokiran je njoj vrlo važan, dakle, u makroekonomskom smislu, posebno u svetlu mađarske ekonomske situacije koja je apsolutno povezana sa i zavisna od Evropske unije. Što je država članica više zavisna od tih evropskih fondova, to je veći pritisak koji Unija može na ovaj način da izvrši nad Mađarskom. U slučaju konkretnom Mađarske, njoj će nedostajati otprilike oko 9 milijardi evra sredstava u njenom nacionalnom budžetu između 2024. i 2026. godine. To je ogroman novac, posebno ako se zna da je mađarskoj vladi se ne isplati da se skupo zadužuje na finansijskim tržištima, dakle to danas nije apsolutno isplativo. Tako da može da se kaže da ta blokada vrlo negativno utiče na mađarsku ekonomiju. Prošle godine je promenjena vlada u Poljskoj, gde je Orban izgubio važnog saveznika u Europskom savetu, odnosno u Savetu Europske unije. To je onaj jedan glas koji je bio siguran da će glasati protiv primene člana 7. Novi poljski premijer, kao što znamo, Donald Tusk je bio bivši predsjednik Europskog savjeta, veliki kritičar svog mađarskog kolege. I to čini pokretanje postupka po članu 7 protiv Mađarske malo verovatnim, ali teorijski ponovo mogućim. Ako bi savjet aktivirao prvi korak ovog člana sa većinom od 4/5, dakle odlučio da postoji rizik od kršenja vrednosti, sad u onom drugom koraku postoji velika verovatnoća da bi protiv toga glasao slovački premijer Robert Fico. On se ne slaže po svim pitanjima sa Orbanom, kao što je, na primjer, spoljna politika, ali postoji velika verovatnoća da bi on u tom slučaju glasao protiv donošenja odluke iz člana 7, odnosno konstatovanja da se krše vrednosti u Mađarskoj. Bez obzira na postojanje te mogućnosti, dakle na postojanje tog famoznog člana 7, Evropska unija trebalo bi da koristi efikasno instrumente vladavine prava i makar da dosledno kažnjava, nezavisno od političkog konteksta. Dakle, to je jedan od preduslova, a i da razmisli o nekim drugim načinima i metodama kako ovako neposlušne države naterati da postanu poslušne. Jer dugoročno gledano, ovakav pristup u kome su Mađarskoj suspendovana sredstva, pa joj se delimično otvaraju, odnosno kako ona se složi sa nekom odlukom koja je neophodna za EU, tako joj se otvori, odnosno odmrzne deo sredstava, ali samo deo sredstava, naravno, da ne celokupna suma. To je dugoročno gledano može da dovede do smene vlasti u Mađarskoj. I to, ali, mislim,
mislim da je to jedan od potencijalnih ciljeva, ali taj cilj je daleko od toga da je efikasan. Dakle, vidjet ćemo koliko dugo može Mađarska da se suprotstavlja tome i vidjet ćemo koliko dugo će trebati Uniji da shvati da možda treba nešto da izmeni u tom pristupu prema mehanizmu kažnjavanja, odnosno da promeni strategiju kažnjavanja. Sada smo došli do onog dela koji sam pomenula, dakle, šta se sve dešavalo u Mađarskoj od 2007. godine u odnosu sa Briselom od 2007. do 2024. 2007. godine Mađarska postala član Šengenskog prostora zajedno sa Slovačkom i Slovenijom, pored ostalih država. Ona do današnjeg dana nije članica Ekonomske monetarne unije. Dakle, nije još uvek ispunila one vrlo stroge kriterijume za članstvo u monetarnoj uniji, ali, kažem, uslove za Schengen je ispunila još 2007. godine. Kao što sam pomenula, 2008. godine je EU, MMF i Svjetska banka su, dakle, obezbedili paket pomoći u vrednosti 25 milijardi, odnosno 20 plus Evropska unija 6,5 milijardi. Mađarska je prvi put predsedavala savetom 2011. godine, savetom Evropske unije. I 2011. godine se desilo to da je ona izradila nacrt novog zakona o centralnoj banci. Komisija je ocenila da taj novi zakon apsolutno ugrožava nezavisnost banke i tadašnji predsednik komisije, José Manuel Barroso, je zatražio od premijera Orbana da povuče taj zakon. Dakle, to se dešava krajem 2011. godine. Međutim, mađarski parlament usvaja taj zakon 30. decembra pre nove godine, pre nove 2012. 2012. komisija je pokrenula postupak protiv Mađarske zbog kršenja nezavisnosti njene centralne banke, protiv organa za zaštitu podataka i protiv nekih nedoslednosti u pravosuđu. Dakle, već u januaru se pokreće taj prvi postupak, onaj koji sam na početku pomenula. U Mađarskoj u tom trenutku izbijaju provladine demonstracije pod nazivom Marš mira, koje su bile vođene sloganom Nećemo biti ničija kolonija. Ubrzo nakon toga Mađarska je pristala da u određenoj meri izmeni zakon o centralnoj banci, odnosno statut centralne banke, ali je u pogledu onih slučajeva zaštite podataka ličnosti i pravosuđa nije želela da popusti i to je upućeno na sud pravde. Kasnije je sud utvrdio da je u oba slučaja Mađarska prekršila zakone Evropske unije. 2013. godine procedura prekomernog deficita protiv Mađarske je zatvorena juna, dakle 2013. A iste godine, odnosno dva meseca kasnije, Mađarska je vratila MMF-u kredit za spasavanje iz 2008. godine. 2014. su novi parlamentarni izbori na kojima pobedu naravno osvaja Fides. I 2015. godine dolazimo do migrantske krize, kada Mađarska kao odgovor na evropsku migrantsku krizu počinje da gradi barijeru na svojim granicama. To se dešava 15. juna. Nakon toga Savet Evropske unije kvalifikovanom većinom uspostavlja privremeni i mehanizam za preseljenje 120.000 izbjeglica iz Grčke i Italije u druge zemlje Evropske unije. To se dešava septembra 2015. Zatim Mađarska, Češka, Slovačka i Rumunija glasale su protiv ovog plana. Mađarska i Slovačka su zatražile od suda pravde da poništi tu odluku, ali je sud naravno 2017. odbacio ove mađarske tužbe. U Poljskoj se 2015. dešava ta prelomna stvar gde Mađarska dobija svog saveznika za borbu po znacima navoda protiv Brisela. Euroskeptična partija Pravo i pravda pobeđuje na izborima u Poljskoj i formira vladu koja, kažem, postaje ključni saveznik Viktora Orbana od tada pa sve do kraja 2023. kada je ova partija izgubila na poljskim parlamentarnim izborima. 2016. godine je Mađarska u potpunosti isplatila kredit za spasavanje Evropskoj uniji. Dakle, ona je vratila za 8 godina dugove i MMF-u i Evropskoj uniji. I iste godine je održala referendum o planovima Evropske unije za relokaciju izbjeglica.
Na tom referendumu je 98% izašlo i glasalo protiv razmeštanja izbjeglica, međutim, izlaznost je bila svega 44%, što donekle osporava validnost tog referenduma. Europska kancelarija za borbu protiv prevara, poznatija pod skraćenicom OLAF, je iste te 2016. godine otkrila brojne nepravilnosti u projektu metro linije u Budimpešti, koje je finansirala Evropska unija. Dakle, od tog trenutka kreću i ozbiljni problemi u vezi sa primjerima korupcije. Dakle, sada više nije samo nepoštovanje određenih prava, već je i korupcija dolazi na dnevni red. 2017. godine mađarska vlada je pokrenula kampanju pod nazivom Zaustavimo Brisel, sugerišući da Brisel želi da natera Mađarsku da pusti, odnosno da uđu u Mađarsku ilegalni migranti. Pošto Mađarska, Češka i Poljska nisu sprovele odluku Saveta iz 2015. godine o premeštanju izbjeglica, komisija je naravno pokrenula postupak za povredu prava protiv ove tri države članice i naravno ih je prosledila ih je sudu pravde, pošto one nisu odgovarale na žalbe. Kasnije je sud utvrdio da su ove tri države nisu ispunile svoje obaveze prema pravu Europske unije. 2018. dakle, opet OLAF donosi odluku, odnosno otkriva ozbiljne nepravilnosti u projektima koje finansira Evropska unija, a koje vodi kompanija u čijem je suvlasništvu nekad bio Orbanov Zet. Mađarsko tužilaštvo je pokrenulo tu istragu, ali vrlo brzo se ta istraga zaustavila. Možemo te pretpostaviti kojih razloga. Evropski parlament je, kao što sam pomenula, pokrenuo postupak po članu 7 protiv Mađarske zbog upornog kršenja osnovnih vrednosti Evropske unije, ali Mađarska nije prva država protiv koje je pokrenuta ovaj postupak, ona je prva država protiv koje je primenjen mehanizam uslovljavanja za vladavinu prava. Poljska je bila prva država protiv koje je pokrenut postupak po članu 7. 2019. godine Evropska narodna partija, čiji je član do tog trenutka, odnosno članica je bila partija Fides, je suspendovala članstvo Fidesa. 2020. godine Savet se složio da može da se poveže budžet sa uslovljavanjem vladavine prava. Detalje je ostavio otvorenim. Nakon toga je komisija objavila prve izveštaje o stanju vladavine prava o državama članicama. Mađarska i Poljska su naravno zapretile da će uložiti veto na budžet Evropske unije ako bude povezan sa uslovljavanjem vladavine prava. I tu je konačno postignut nekakav mini kompromis, da kažemo. 2021. Mađarska usvaja onaj čuveni zakon koji je uključivao zabranu obrazovnog materijala i sadržaja koji prikazuju LGBT osobe u školama i na televiziji. Kao odgovor na to, 17 lidera država članica Europske unije potpisalo je otvoreno pismo gde su obećali da će zauzeti stav protiv diskriminacije. Dakle, komisija je najavila da će preduzeti pravne mere, jer je Mađarska branila zakon kako on štiti prava dece i optužila komisiju da je pristrasna. Dakle, opet imamo jednu situaciju gde je donekle validan argument koji daje mađarska vlada, a s druge strane je validan argument da se na taj način krše određena prava određenih grupa. Dakle, krši se prava, a se na jedan način jedne grupe, a na drugi način druge grupe. Kako rešiti taj problem? Dakle, komisija je pokrenula postupak, naravno, za povredu prava protiv Mađarske i Poljske u vezi sa ovim kršenjem jednakosti i osnovnih prava Poljska iz drugih razloga, dakle ne zbog ovakvog zakona, već zbog zakona o abortusu. 2022. godine komisija je uputila Mađarsku sudu pravde, pošto Mađarska nije odgovorila na zabrinutost iznetu tokom postupaka za kršenje zakona 2021. godine i komisija je u tom trenutku zamrzla redovne isplate i grantove koji su dodeljeni Mađarskoj zbog kršenja principa vladavine prava. Mađarska se obavezala da će da neke mere reforme pravosuđa da sprovede kako bi otključila makar određene grantove. Države članice su definitivno nakon toga rešile da suspenduju 6,3 milijardi evra grantova zbog toga što je Mađarska samo delimično sprovela predložene reforme.
2023. godine, dakle, dolazimo do toga da komisija blokira univerzitete povezane sa Fidesom da potpišu nove grantove za Erasmus Plus programe i Horizont Evrope. 15 država članica u aprilu mesecu se pridružilo tekućem postupku protiv Mađarske. Mađarski parlament je odobrio reformu za poboljšanje nezavisnosti pravosuđa kako bi se oslobodili novi fondovi. Dakle, vidimo taj simetriju u tom odnosu. Dakle, kazna i popuštanje. I u jednom i u drugom odnosu, dakle, možemo da pratimo to. Zatim, ono što je vrlo interesantno, da kažem, jeste da je većina u Europskom parlamentu juna 2024. godine odobrila jednu rezoluciju koja dovodi u pitanje sposobnost Mađarske da predsedava Savetom Europske unije. Dakle, to se nije desilo u istoriji europskih integracija. I naravno, nakon toga je Europski savet rešio da će da dozvoli ipak Mađarskoj da bude predsedavajuća Europskom unijom. I najnoviji događaj iz oktobra, dakle iz ovog meseca, jeste da je komisija ocenila da je Mađarski zakon o suverenosti, Mađarska je donela jedan zakon o suverenosti, da je tim zakonom Mađarska prekršila niz prava koja su sadržana naravno u pravu Europske unije i rešila da će tužiti Mađarsku. Dakle, to je najnovija tužba koja dolazi protiv Mađarske zbog tog zakona o stranom uticaju koji kritičari smatraju sredstvom za ućutkivanje glasova opozicije. Mađarska smatra da je taj zakon o suverenosti uspostavljen kako bi se inkriminisalo strano finansiranje izbornih kampanja i uspostavila kancelarija za zaštitu suvereniteta sa širokim, naravno, istražnim ovlašćenjima. Zakonom je prekršen niz prava i sloboda sadržanih u zakonu EU, to je stav komisije, uključujući pravo na poštovanje privatnog i porodičnog života, slobodu izražavanja, kao i slobodu udruživanja. Naravno, to predsedavanje Mađarske i ogromne vlade Savetom Europske unije je izazvalo velike kritike. Činjenica da je jedna zemlja sa ozbiljnim deficitom u poštovanju vladavine prava 6 meseci predsedava jednom od najvažnijih institucija Unije je izazvala veliku zabrinutost. Kažem, to je čak došlo i do rezolucije, ali na kraju Savet nije poklekao. Glavni razlog za taj strah jeste da će Orbanova vlada da više nego neka druga predsedništva dati prioritet samo onim pitanjima koja služe njenim interesima. Takođe je delovalo verovatno da će Orban iskoristiti predsedavanje kao što ga koristi, kao značajnu pozornicu za sebe i svoju vladu. Međutim, postojalo su i stanovišta da Orban može imati interes da se pokaže kao vrlo konstruktivan, kako bi pokazao da je, uprkos svim sumnjama koje se ispoljavaju i koje su se ispoljile prema njegovom predsedavanju Evropskom unijom, da je on sposoban za nešto drugo. Lisabonski ugovor je razdvojio formalno ovlašćenja, odnosno smanjio ovlašćenja predsedništva, tako da odvojeno predsedavanje Evropskim savjetom i predsedavanje Savjetom Evropske unije. Tako da je to, da kažemo, manja ovlašćenja su u nadležnosti predsedništva kojim trenutno predsedava Mađarska, odnosno njen premijer. Činjenica je da je ovo predsedavanje prvo protiv, posle održavanja evropskih izbora. To je interesantno zato što u istoriji evropskih integracija je poznato da to prvo predsedavanje, kogoda je država koja predsedava nakon evropskih izbora, je u startu, da kažemo, hendikepirano u smislu da donese najmanji broj odluka koje se odnose na Evropsku uniju, zato što je Unija je zaokupljena konstituisanjem institucija. Dakle, nakon izbora za Evropski parlament prave se evropske institucije. Dakle, i imamo primjere da je nakon finskog predsjedništva, da je finsko predsjedništvo koje je bilo nakon prethodnih evropskih izbora, donelo samo 18 sporazuma. Dakle, 18 tema je dogovoreno, dakle, tokom celokupnog predsjedavanja. Dok je, na primjer, u Austriji, druga polovina 2018. Doneto 128 sporazuma, a tokom francuskog predsjedavanja, druga polovina 2021. godine, odnosno 2022. je
u Francuskoj je doneto 130 sporazuma na nivou Evropske unije. Što bi se reklo da je ovaj period u kome Mađarska predsedava zapravo najbezbolniji period da se napravi šteta po funkcionisanje Evropske unije. Dakle, to je jedna dobra stvar kao objašnjenje za mađarsko predsedavanje, za trenutno mađarsko predsedavanje. Dakle, ona je preuzela ulogu predsedavajućeg i odmah drugog dana je Orban otputovao neplanirano u Ukrajinu da se sretne sa Zelenskim. A petog dana je usledilo putovanje u Moskvu gde se sastavlja sa predsednikom Putinom. Zatim je nenajavljeno otišao u Kinu, sreo se sa Xi Jinpingom, a onda i u Vašington na summit NATO, ali to je bio jedini planirani i dogovoreni put, dakle taj put u Vašington. Iako su ta putovanja tehnički bila bilateralna, Orban je pokušao da napravi zabunu isticanjem zastave Europske unije u Kijevu i korištenjem logotipa mađarskog predsjedništva na promotivnom materijalu za svoj put u Kinu. Naravno, kineski i ruski mediji su jedva dočekali da lažno izveste da je Orban putovao kao predstavnik Europske unije, što je izazvalo također očekivano ogorčenje svih drugih šefova država i vlada ostalih država članica Europske unije. Mađarska je ovo putovanje predstavila kao mirovnu misiju, jer je Orban jedan od retkih lidera u Uniji koji ima dobre odnose i sa predsjednikom Zelenskim i sa Putinom. Dakle, međutim, on nema mandat da vodi te mirovne pregovore. Iako nema saveznika u Poljskoj više, kao što sam rekla, Robert Fico je njegov potencijalni saveznik, iako se uvek ne slažu oko spoljne politike. Njegovoj novoj političkoj frakciji nakon izbora za Europski parlament su se pridružili češki, francuski i holandski nacionalisti, neke krajnje desničarske stranke. I umjesto da se zalaže za napuštanje Europske unije, Orban se zalaže, odnosno njegova vlada se zalaže da se ojača suverenitet nacionalnih vlada na štetu birokratije Unije i federalne nadgradnje Brisela. To je nešto slično čemu se zalaže i Marine Le Pen. Međutim, njegovu domaću moć trenutno osporava rival iz njegove stranke, dakle odmetnuti Petar Mađar, koji je bio član Fidesa i bivši muž Orbanove bivše ministarke Judit Varge. On je krenuo sa iznošenjem prljavog veša vladajuće stranke u javnost i osvojio glasove onih koji su razočarani Orbanom na evropskim izborima. On je obećao da će stati na kraj opšte prihvaćenoj i široko rasprostranjenoj korupciji u Mađarskoj. Mađarska nastavlja da bude jedan od lidera u oblasti privlačenja stranih direktnih investicija. 2015. godine je privukla oko 120 milijardi dolara stranih direktnih investicija, a ona je bila inicijator dakle, investicija u druge države u vrednosti od 50 milijardi evra, odnosno dolara. Glavne industrije mađarskog razvoja jesu prerada hrane, farmacija, motorna vozila, informacijne tehnologije, hemikalije, metalurgija, mašinstvo, turizam. Uprkos neprijateljskom odnosu prema Evropskoj uniji, izlazak Mađarske iz Evropske unije je jako malo verovatan, jer njena krhka ekonomija u velikoj meri zavisi od evropskih fondova, to ne bi preživjela, a to se ogleda i u stavovima javnog mnjenja. Dakle, 73% građana Mađarske je za članstvo prema poslednjim podacima Eurobarometra. 2023. godine je, kao jedan dodatni argument, više od polovine Mađara verovalo da je najveća prednost Mađarska dobila kao postavši članica Europske unije ta finansijska podrška za ekonomski razvoj zemlje. I to je nekih 60% Mađara smatra da je to najveći dobitak Mađarske. A preko 26% ispitanika je našlo mogućnost rada i studiranja u inostranstvu kao jednu od najvećih prednosti. Dakle, druga stvar na toj listi prednosti jeste studiranje ili rad u inostranstvu. Dakle, po svemu sudeći, Mađarska neće skoro van Unije. Šta će se dalje dešavati u tom odnosu? Da li će građani oboriti vladu Fidesa usled nedobijanja sredstava ili će Unija promeniti taktiku prema Mađarskoj, možemo gledati u narednim godinama i radujem se tim novim događajima na evropskoj pozornici. Ja zahvaljujem se na pažnji.
Sledeći put ćemo da sumiramo, dakle, sve države, ono što je zajedničko, šta je zajedničko 20 godina kasnije državama, starim državama članicama koje sad već nisu, novim državama članicama koje sad već više nisu nove države članice, s obzirom da je prošlo 20 godina. Hvala na pažnju.